Kompanija Ars, benzinske pumpe, tranzit je špilja. Gorivo vrhunskog kvaliteta. Autogume Sava i Debika uz besplatnu montažu. Originalna ulja, maziva, filteri, autokozmetika i sva dodatna autooprema. Akumulatori Vesna, Varta, Topla i Bosch. Pile, Stil i Husqvarna. Tokom cijele godine plin za domaćinstvo, kućna dostava, lož ulja. Restoran sa domaćim i jelima sa roštilja, a u sklopu kompanije Ars, od sada i kafe bar na autobuskoj stanici sa velikim izborom svih vrsta pića. Autopraonica. Info, benzinska pumpa Tranzit 052-428-540 i 052-428-541, špilja 052-448-155. Kompanija Ars. Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite novosti. Predsjednik Skupštine opštine Kozarska Dubica Vladimir Rokić zakazao je 9. redovnu sjednicu lokalnog parlamenta za četvrtak 14. oktobar. Na dnevnom redu su 32 tačke, među kojima su izvještaj o provedenoj finansijskoj reviziji opštine Kozarska Dubica za period 1.1.31.12.2020. godine, kao i plan za izmirenje neizmirenih obaveza opštine prenesenih iz prethodnog perioda. Odbornici će razmatrati i prijedlog rebalansa budžeta opštine, odluku o izmjeni odluke o izvršenju budžeta za 2021. godinu, te odluke o načinu organizovanja lokalnog trezora i utvrđivanju odborničkog dodatka. Također, na dnevnom redu su i rješenja o razrješenju vršioca dužnosti pa imenovanja načelnika opštinskih odjeljenja, zatim rješenja o imenovanju sekretara Skupštine opštine, rješenja o imenovanju VD direktora turističke organizacije i druge odluke. Sjednica Skupštine opštine počeće u 9 časova. Od posljednjeg izveštaja o epidemiološkoj situaciji u Republici Srpskoj u posljednja 24 časa izvršeno je testiranje 735 laboratorijskih uzoraka, a novi virus korona potvrđen je kod 331 osobe. Radi se o 163 muškarca i 168 žena, od kojih su 64 mlađe, 179 srednje i 88 starije životne dobi. Prema mjestu prebivališta, 65 osoba iz Banja Luke, 45 iz Bijeljine, 38 iz Trebinja, 28 iz Višegrada. Novoboljelih ima u još 36 lokalnih zajednica, među kojima i Kozarska Dubica sa 4 novoinficirana lica. U posljednja 24 časa Institutu za javno zdravstvo prijavljeno je 20 smrtnih slučajeva. Radi se o 12 muškaraca i 8 žena srednje i starije životne dobi. Ukupan broj hospitalizovanih u Srpskoj je 675, na respiratoru je 57 osoba, a pod zdravstvenim nadzorom trenutno su 7733 osobe. Republički štab za vanredne situacije donio je juče zaključak o primjeni booster doze vakcina protiv COVID-19 u Republici Srpskoj. U skladu sa ovim zaključkom, zaduženi Institut za javno zdravstvo Republike Srpske odmah planira, organizuje i zajedno sa drugim zdravstvenim ustanovama sprovede vakcinaciju stanovništva booster dozom vakcina protiv COVID-a te izda potvrde o sprovedenoj vakcinaciji. Također, Institut za javno zdravstvo zaduženi da redovno izvještava Republički štab za vanredne situacije o aktivnostima u vezi sa ovim zaključkom, navodi se u saopštenju Republičkog štaba za vanredne situacije. Vakcinacija protiv sezonskog gripa u Republici Srpskoj trebalo bi da počne do kraja ovog mjeseca, rekla je Jela Aćimović, epidemiolog u Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske. Aćimovićeva je rekla da je okončana procedura javnih nabavki te da bi vakcine trebalo da stignu u drugoj polovini oktobra. Dodala je da je riječ o istoj četvorovalentnoj vakcini koja je korištena i prošle godine. Preporučuje se svima starijima od 6 mjeseci, dakle djeca starije od 6 mjeseci mogu da prime ovu vakcinu. Postoje kategorije stanovništva koje imaju pravo na besplatnu vakcinu i kao i do sada oni će moći da se vakcinišu unutar svojih domova zdravlja.
Osobe koje nemaju pravo na besplatnu vakcinu mogu da se vakcinišu u Institutu za javno zdravstvo, rekla je Aćimovićeva, dodajući da su nabavljene veće količine vakcina protiv sezonskog gripa u odnosu na prošlu godinu. Kada je riječ o vakcinaciji protiv COVID-a i sezonskog gripa, Aćimovićeva istakla da oni koji su se vakcinisali protiv virusa korona smiju da se vakcinišu i protiv gripa čak i istovremeno. Ranija preporuka bila je da razmak između ove dvije vakcine bude minimum 15 dana, ali nove preporuke kažu da se obje vakcine mogu dobiti istovremeno, što je čak i poželjno, navelo je Aćimovićeva. Ministar poljoprivrede, šumarstva, vodoprivrede Republike Srpske Boris Pašalić rekao je da je plan da naredne godine bude povećan agrarni budžet, a ukoliko bude značajniji rast budžeta 2022. biće i novih olakšica za poljoprivredne proizvođače. Prioritet je finansiranje poljoprivrede. Uvijek se trudimo da izdvojimo više novca i svake godine povećavamo ta sredstva, tako da smo 2020. godine osim 75 miliona maraka izdvojili iz kompenzacionog fonda dodatnih 10 miliona maraka. Ove godine će to biti oko 13 miliona iz kompenzacionog fonda, rekao je Pašalić. On je ukazao da je ova godina nepovoljna za proizvodnju zbog suše. Prema našim procenama, gubitak prinosa naše najvažnije kulture kukuruza je 20, 30, možda negdje čak i 50%, rekao je Pašalić. Resorni ministar je potvrdio da proizvođači koji investiraju na farmu i dalje mogu da računaju na podršku od 30%, izrazio žaljenje što to ne može biti 40 ili 50%, jer Srpska nema ta sredstva. Ovo sve radimo iz domaćeg budžeta, ali mogu da najavim da će ta mjera i da ostane i dulje. Mislim da je to najbolja podrška našim proizvođačima, da ih kada nabave nove traktore, priključak, štalu, navodnjavanje, sistem protiv grada ili mraza, vlada pomogne sa minimalno 30% i nastavit ćemo u tom pravcu, poručuje Pašalić. On je ukazao da će u Srpskoj biti novih mjera ukoliko bude značajnije rasta budžeta za narednu godinu. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva, vodoprivrede Srpske isplatilo je danas 1.551.830 maraka za podsticaje za razvoj poljoprivrede i sela iz 2021. godine. Isplaćeni su podsticaji za regres po jedinici sjetvene površine soje, suncokreta i uljane repice u iznosu od 642.877 maraka i premija za pčele od 908.953 marke. Sredstva su isplaćena posredstvom Agencije za agrarna plaćanja Srpske, a o narednoj uplati podsticaja javnost će biti blagovremeno obaviještena. Poreskim obveznicima u Srpskoj u prvom polugodištu ove godine reprogramirana je naplata 33,19 miliona maraka duga na osnovu poreza i doprinosa. U Poreskoj upravi Srpske navode da su od januara do kraja juna ove godine odobrena ukupno 233 rješenja o odgođenom plaćanju poreskog duga. U Poreskoj upravi ističu da dug po odobrenim reprogramima kao i broj odobrenih rješenja u prvoj polovini ove godine ima tendenciju rasta u odnosu na isti period lani s obzirom na činjenicu da je u ovoj godini došlo do izmjene zakonskih normi u segmentu odgođenog plaćanja poreskog duga. Pojasnili su da se poreske obaveze mogu reprogramirati u jednokratnom iznosu najduže na godinu dana ili maksimalno na 5 godina, odnosno u 60 jednakih mjesečnih rata, izuzev prethodno navedenih obaveza nastalih u prošloj godini, a dospjelih u ovoj koje su reprogramirane na 6 mjesečnih anuiteta, s tim da je kod te kategorije reprograma prva rata dospjela 31. jula, a posljednja dospjeva 31. decembra ove godine. Republička tržišna inspekcija izvršila je za 9 mjeseci 3.240 kontrola izdavanja računa i u 326 slučajeva utvrdila da poslovni subjekti nisu uredno izdavali račune za prodatu robu ili izvršenu uslugu, a zbog utvrđenog prekršaja izrečene su kazne od 148.700 maraka, saopšteno je iz Inspektorata Srpske. Neizdavanje računa, navodi se u saopštenju, najčešće je konstatovano u objektima koji se bave prometom prehrambene i neprehrambene robe, te u objektima koji obavljaju djelatnost pružanja usluga ishrane i pića, među kojima su bifeji, kafići i roštiljnice. Subjekti koji ne izdaju račune predstavljaju nelojalnu konkurenciju privrednicima koji poštuju zakon, izmiruju sve poslovne obaveze, te će tržišna inspekcija u okviru sprovođenja mjera na suzbijanju sive ekonomije nastaviti pojačane aktivnosti na kontroli prometa roba i usluga i poštovanje obaveze izdavanja računa, navode iz Inspektorata Republike Srpske.
humanitarnu akciju Odbora za pomoć Kosovu i Metohiji za završetak gradnje dnevnog centra podržime 9. januar u Kosovskoj Mitrovici i tradicionalnu akciju Obradujemo vaše vršnjake na Kosmetu od polovine septembra podržalo je oko 25 osnovnih i srednjih škola iz 20 mjesta u Srpskoj, čime je sakupljeno 11.000 maraka, rekao je predsjednik odbora Milorad Arlov. On je rekao da akcija traje do 31. decembra, te vjeruje da će mnoge škole u saglasnosti podršku Ministarstva prosvete i kulture koje imaju podržati ovu akciju. On je rekao da je dnevni centar veličine od 714 metara kvadratnih, ukupne vrijednosti oko 300.000 evra, za čiji je završetak još potrebno manje od 40.000 evra. U januaru za božićne i novogodišnje praznike planiramo obradovati poklonima bar 1000 do 2 djece na Kosovu i Metohiji i Glini na Baniji. Vjerujemo da ćemo do kraja godine sakupiti sav novac, završiti centar u januaru, otvoriti i useliti 164 djece i mladih iz Udruženja roditelja Podržime iz Kosovske Mitrovice koji će biti korisnici tog centra, rekao je Arlov. On je pozvao sve koji mogu da pomognu uplatom preko žiroračuna odbora. Kompanija MTEL petu godinu za redom organizuje takmičenje za srednjoškolce iz Bosne i Hercegovine u programiranju uz vrijedne nagrade. Dobra ideja, nešto znanja iz programiranja za mobilne uređaje i želja za novim znanjima, ulaznica je za mjesto u app takmičenju, bilo da je riječ o timu ili samo jednom učesniku, saopšteno iz MTEL-a. Navode da su učenici koji imaju dobru ideju za aplikaciju za mobilne uređaje te minimum znanja iz programiranja, odnosno izrade aplikacija, u prilici da se takmiče sa svojim vršnjacima kako na nivou Republike Srpske, tako i na regionalnom, sa srednjoškolcima iz BiH, Srbije i Crne Gore. Prvi korak koji je potrebno da učine kako bi bili dio ovog takmičenja jeste da do 19. novembra pošalju svoju ideju u formularu za prijavljivanje na adresu kompanije te do 28. januara sljedeće godine svoju ideju pretvore u funkcionalnu verziju aplikacije i dostave na istu adresu. Najbolji timovi, odnosno pojedinci, će za svoje znanje i umijeće dobiti vrijedne nagrade te svoje aplikacije imati priliku da predstave na regionalnom izazovu gdje ih očekuje još veća konkurencija, ali i vrijednije nagrade. Sve detalje, opšte uslove takmičenja, formulare i potrebne informacije zainteresovani mogu pronaći na zvaničnoj internet stranici kompanije. Automoto Savez Republike Srpske poziva roditelje koji su u mogućnosti da učestvuju u preventivnoj aktivnosti autosjedalice za svako dijete u Republici Srpskoj u kojoj već korištenu autosjedalicu mogu donirati za drugo dijete. Ukoliko je vaš mališan prerastao autosjedalicu, dostavite je u prostorije Saveza u Banja Luci ili u jedno od 49 automoto društava i time ostvarite pravo na besplatan članski paket, paket ekstra i dodatne pogodnosti u osiguravajućim društvima. Dunav osiguranje i Euros osiguranje naveli su iz Automoto Saveza. Poručili su da ovom kampanjom čuvaju živote i osmijehe djece. Kampanja je realizovana u saradnji sa Ministarstvom trgovine i turizma, Putevima Republike Srpske, redakcijom Saobraćaj i Mi Dunav osiguranjem, Euros osiguranjem i uz podršku kompanije MTEL, Uno radijom i radiotelevizijom Republike Srpske. Građani za više informacija mogu pozvati Automoto Savez Republike Srpske na 1285. Za ljubitelje pozorišne umjetnosti, javno preduzeće Centar za informisanje i kulturu organizuje u Domu kulture gostovanje Nas teatra iz Gornjeg Milanovca sa novom predstavom Brat. Predstava Brat po žanru je komedija, ali kao i ostale predstave Nas teatra, ima viši cilj, a to je da ukazuje na nekoliko problema koje imaju mladi danas i uopšte da ukaže na probleme novih generacija, a to su otuđenost, poteškoće u ostvarivanju veza bračne zajednice, socijalne komunikacije te na probleme koji nastaju usled razvijanja sklonosti ka porocima. Veoma interesantan pozorišni komad i nadamo se da će svi ljubitelji pozorišne umjetnosti uživati, najavila je VD direktor Centra za informisanje i kulturu Dijana Kondić i pozvala Dubičane da prisustvuju u ovom kulturnom događaju. Predstava će biti odigrana u četvrtak 21. oktobra u Domu kulture u 19.00. Tekst i režiju potpisuju Aleksandar Ristanović, a igraju Tatjana Dimitrijević, Ivan Pirković i Aleksandar Ristanović. Prodaja ulaznice po cijeni od 6 maraka obezbiđena je u Domu kulture i Narodnoj biblioteci svakim radnim danom. Rezervacije na telefon 052-416-443. Slijede dvije servisne informacije. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoć je zatražilo 56 lica. Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 14 stepeni Celzijus, relativna vlažnost 72%.
U Kozarskoj Dubici je u nedelju 17. oktobra počinje takmičarska sezona u Omladinskoj ligi Republike Srpske za 2005. godište i mlađe i 2009. godište i mlađe. Domaćin prvog kola je rukometni klub Kozara koji će ugostiti Cepelin iz Cazina, Omladinski rukometni klub Prijedor iz Prijedora, rukometni klub Laktaši 2020 iz Laktaša, tri kluba iz Banja Luke, Borac Emtel, Omladinski rukometni klub Banja Luka 1 i Omladinski rukometni klub Banja Luka 2. Turnir se igra u sportskoj dvorani. Prva utakmica biće odigrana sa početkom u 9 časova, a posljednja od 14 časova i 50 minuta. Omladinska liga Republike Srpske se igra turnirski svakog drugog vikenda u drugom gradu. Prvo se igraju susreti na regionalnom nivou, a tri prvoplasirane ekipe nastavljaju takmičenje na republičkom. Liga je podijeljena na 4 regije, rukometaši Kozare se takmiče u regionalnoj ligi Banja Luka Prijedor. Toliko za večeras, poštovani gledalci. Hvala za pažnju. Da li vaš automobil ispunjava tehničke uslove i normative za bezbjedno učešće u saobraćaju, provjerite odmah. Nudimo vam kompletnu uslugu registracije i tehničkog pregleda za putnička tereta i priključne vozila, radne mašine i traktore uz najsavremeniju opremu i u najkraćem mogućem roku. Info. Tehnički pregled 052-225-212. Bileternica 052-225-213.